Govorimo? Da. Ti sam ja gledao nikad. To je od ovoga Elvisa. A izvinjavam se, Elvisa Hafizović, vlasnica Sile. Ako je Elvisa... A ja kud je Elvisa? Jel to ta mala djevojčica što ide? Pozdravimo tu malu djevojčicu, malu kraljicu Elvisu Hafizović. Ja se izvinjavam Elvisi, ovdje mi ne piše od Elvisa, ali eto Elvisa. Ja sam Vlasinja, a strice Smajo također se zahvaljujem svima vama koji ste danas tu sa nama u ime, evo i braći Majetić, porodice, familije Majetiće, što ste podržali ovaj danas skupe. Poslije ćemo ići sa trećim parom Čaruga braće Kanuriće, Macola braće Begića i onda ćemo i braće Pajiće na Dobre Korida, općina Ključe sa svojim sultanom i pobjedio. Evo da vidimo danas Zmaje šta će uraditi sa druge strane Sila Elvise Hafizoviće. Čujemo mlade povike, hajde Silane, nagradimo Elvisu, aplauzom jednim, vidi Elvise, vidi Elvise! Tako ona navija za svoga miljenika, svoga ljubimca. Neko ima macu, neko ima malu čuku, ali ona ima svoju silu. Dobar, dobar. Ovo sam moje, isto moje. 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 25. 9. Jovo Vođević Duman, Balkanace, Medonja Edina Pračanića brani titulu Balkana, nasuprot Brizane, ode Kinije Milekića, Jelajce Mrkonjić grad, 25. 9. Mirko Vođević Tumba i Jovo Vođević Tumba Duman nas pozivaju. 10.9. Štraparijada Izačiće, sretno Samire Alečiću. Kaže Samir, dolazi najjači štrapari. Dale, gotovo, vidimo Smaje, Muje Hrvačića, Smajići, Muje Hrvačića, pobjedio je u ovoj borbi, nagradimo ga jednim aplauzom publiko, zaslužuje Mujo Hrvačiće, sigurno što se tiče Muje Hrvačića, njegovi bikov badača, rekao sam ima dobru štalu, ali eto,